najbolji biciklisti Srbije su pozvani od 2. do 17. februara na biciklističke pripreme u Baru. Idemo u toplije krajeve da će imati mnogo bolje uslove za trening nego ovde, da će se uglavnom raditi bazični deo priprema, da će se voziti dužina od 3 do 4 sata svaki dan, malo nekih vežbi, sve u sklopu nekih priprema za državno prvenstvo u ciklu krosu koje će se održati 24. februara na Srebrnom jezeru, a potom se nadamo da ćemo ponovo ići na pripreme na Primorje, u Pulu, u Hrvatsku, gde će nas očekivati nekoliko pripremnih trka u martu, a posle toga onda zvanično otvaranje sezone i sve ono što nas očekuje tokom čitave godine. Kako su vaše očekivanja za sezonu? Pa evo, sve tri takmičarke naše u kategoriji juniorki, Emilija Đačan, Jovana Radovanović i Marija Tancik, su dobile poziv od selektora da učestvuju na ovim pripremama, što je sam dokaz da su do sada bile dobre. Ja se nadam da će one nastaviti s tim uspesima. Isto tako i ovi mlađi klinci koji dolaze imaju odlične rezultate i nadam se da ćemo ih spremiti i ovdje u ovim vremenskim uslovima. Oni ostaju kod kuće i da će dočekati spremnu sezonu. Ja se nadam još boljim rezultatima ove godine, kako na domaćim, tako i na međunarodnim takmičenjima.